بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، خاصة منهم على سيدنا أبي بكر وعمر عثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. وبعد، كاجو زيشني الله سبحانه وتعالى، وفيرنيتي بويت الله استنسكم بوغو بويازنوشتو، i nemojte nikako drugačije umirati osim kao pravi muslimani, osim kao oni koji su se u potpunosti predali uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Draga braćo, živimo u vremenima koja su itekako teška. Posebno su ta vremena teška za onoga koji pokušava da se pridržava Allahove vjere. Živimo u mjestu gdje je također teško pridržavati se Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. Ali ovo Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam nam je nagovijestio još prije 1436 godina, kada je rekao: doći će vrijeme kada će onaj koji se bude pridržavao vjere biti, ili njemu će biti teže nego onome koji bude držao žeravicu u svojoj ruci. Zato insan treba da zna, zato insan treba da je svjestan da je nemoguće sačuvati se problema, da je nemoguće sačuvati se iskušenja. Ne samo da iskušenja, probleme imaju vjernici, već zapamtite, i nevjernici imaju probleme i svoje iskušenja na ovome svijetu. Kažu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: in tekunu te'lemune fe innehum je'lemune kema te'lemun وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ. Pa ako vi bolujete i zadobijate rane, pa i oni boluju i zadobijaju rane. Misli se na nevjernike. وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ. Ali vi očekujete od Allaha subhanahu wa ta'ala ono što oni ne očekuju. Zato vjernik koji je svjestan Allaha subhanahu wa ta'ala, svjestan je onoga svijeta, on treba da živi s ovom rečenicom, on treba da živi s ovim završetkom: وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ. Ali vi očekujete kod Allaha ono što oni nemaju kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kad god čovjek osjeti probleme, kad god čovjek osjeti ta iskušenja koja su neminovna, rekao smo malo čas, iskušenja koja dolaze na prvom mjestu kroz njegovu vjeru, počinje, biva iskušavan sa kufrom, sa nevjerstvom koje oko njega pritiskaju njegovu vjeru, pokušavaju da ga odvoje od njegove vjere. Kad mu dođu iskušenja kroz njegovu porodicu, svi mi znamo i svi smo imali problema i imat ćemo problema sa porodicama ili u našim porodicama. Mnogo je teško odgojiti danas djecu. Mnogo je teško da čovjek prebrini i da kaže: ja sam prebrinuo što se tiče moje djece, ja sam završio, mene više neće moja djeca sikirat, mene moja djeca više neće uznemiravat, moja djeca su dobra. Niko to ne zna i niko nije sačuvan tih iskušenja. Može se dogoditi da čovjeku preseli dijete iako je previše dobro, iako s druge strane nema problema, Allah mu daje problem s te strane. Može mu doći da mu dijete skrene sa pravoga puta. Može na svaki drugi način da bude iskušenje kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Može nam se dogoditi problem ili iskušenje na poslu, iskušenje u imetku, iskušenje kad gledamo muslimane širom svijeta u šta su zapali. Ali vjernik
nema pravo da gubi nadu. Vjernik nema pravo da padne u očaj. Iako ga snađu ovi problemi, ova iskušenja, da padne u očaj da kaže meni se više ne živi, ja više nemam smisla za životom, više nemam volju za životom, više nemam, ja ću da odustanem od svega i tako dalje. Vjernik to ne smije da uradi, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ukazujući koliko je bitno da čovjek ostane svjestan, da se bori do posljednjeg. Ako budete živi kad nastupi sudnji dan, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kad nastupi sudnji dan, već vidite, ruše se brda, padaju nebesa, sa svih strana nastupio sudnji dan, ko je u mogućnosti da zasadi sadnicu, neka je zasadi. Onaj koji drži sadnicu u svojoj ruci, krenuo da je zasadi, počinje zemljotres, počinje rušenje, neka zasadi tu sadnicu, nemoj da se predaje do posljednjeg. Pazite kako Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govori, kako nas uči da ne gubimo nadu i da ne smijemo izgubiti nikad tu nadu. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. O vjernici, nemojte tugovati, odnosno nemojte se žalostiti, nemojte padati u očaj i nemojte tugovati, pa vi ćete biti pobjednici kad, ako budete pravi vjernici, ako se budete pridržavali vjere, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala vam je obećao pobjedu. وَكَانَ عَلَيْنَا حَقًا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ. I mi smo zasigurno preuzeli obavezu da ćemo pomoći vjernike, da će vjernici biti potpomognuti od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Sjetite se priče Jusuf alaihi salam, kad su ga braća bacila u bunar, pa je Jusuf alaihi salam boravio nekoliko dana ili vremena u bunar, pa su ga onda našli oni Egipćani, karavana odnijela ga za Egipat, odveli ga, prošlo vrijeme i vrijeme, nakon toga Jakub, njegov otac, šalje ostalu braću da uzmu pomoć kod Jusuf alaihi salam. Pa onda Jusuf uspijeva da zadrži svoga brata Benjamina kod sebe također. Pa se vraćaju svome ocu Jakubu koji je oslijepio od tuge za Jusufom alejhi selam. Koji je oslijepio od tuge. Vraćaju se njemu i govore mu ponovo, o babo naš, sad ne samo da nemamo Jusufa nego i Benjamina smo izgubili. Još jednog od nas. Pa šta kaže njihov otac? O sinovi moji, idhebu fetahassasu mi Jusuf. O sinovi moji, idite i tražite Jusufa i njegovog brata. Wala tayasu min rauhillah. I nemojte gubiti nadu u Allahovu milost. Nemojte da gubite nadu u Allahovu milost. Doista nadu u Allahovu milost gube samo nevjernici. Oni koji su potpisali da su nevjernici. Zato kažu islamski učenjaci, iz ovog kuranskog ajeta shvatamo, nema gubljenja nade šta god da se čovjeku dogodi na kugli zemaljskoj. Kakav god iskušenja da te pogode, cijela porodica da ti ode, sve da ode s ovoga svijeta, čovjek ne smije da izgubi nadu, već mora ta nada da živi i mora da nastavi borbu, jer svako će pred Allahom subhanahu wa ta'ala posebno polagat račun. Svako će pred Allahom subhanahu wa ta'ala posebno iznosi svoja djela koja je činio i zato čovjek mora da nastavi, ne smije da se predaje. Kaže Sejid Kutub, poznati učenjak, poznati mufesir, govori za čovjeka koji zapadne u teška iskušenja, čovjek koji zapadne u probleme, pa onda još izgubi nadu u Allahovu milost, izgubi nadu da će ga Allah pomoć, je isti kao onaj koji je u tamnici, u nekom bunaru, u nekoj rupi, pa ima samo s jedne strane dolazi mu trun svjetlosti. Daje mu nadu ona svjetlost i on uzme i sam zatvori onu rupu kroz koju prolazi svjetlost. Gdje je očekivao spas, gdje je očekivao da će ga neko vidjet, da će mu neko pomoć, da će neko čut njegov vapaj. On sam zatvori onaj prozor i čeka smrt. Takav je onaj koji izgubi nadu Allahovu subhanahu wa ta'ala milost. Zatim ponovo kaže Sejid Kutb, takav je samo sebi otežao, nije ništa olakšao, samo je otežao i natovario više problema i više belaja. Zbog toga vjernik treba da zna da Allahova milost ne prestaje,
da je Allahova milost, Allahova pomoć uvijek prisutna. Kako čovjek koji zna za Allaha subhanahu wa ta'ala, kako da izgubi nadu, to je nemoguće. Onaj koji pozna ili zna Allahova imena, kojima Allah naziva sebe, da je snažni, moćni, da je onaj koji pomaže, da je onaj koji je milostiv, da je onaj koji je kadar sve da učini. Kako kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, a Allah sve određuje ili sve čini da se dogodi do određenog roka. Upravlja sa svim što postoji. وَكُلَّ يَوْمٍ هُوَ فِي شَأْنٍ. Doista je Allah svakodnevno u poslu. Svaki dan, kažu islamski učenjaci, koji su to poslovi Allaha subhanahu wa ta'ala? Pa on je taj koji stvara, koji rastvara, koji uzima duše, koji daje. On je taj koji pomaže, on je taj koji oprašta, on je taj koji kažnjava, on je taj... Raznorazne vrste posla uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala svakodnevno čini. Pa zar ti i ja da izgubimo nadu u Allahovu subhanahu wa ta'ala milost da je kadar da to naše stanje u koje se mi nalazimo preokrene sa jednom riječju kun fejekun. Budi i ono bude. Zato čovjek ne smije ni slučajno da zapadne u te vrste ili da zapadne u jes ili da zapadne u tugu, žalost, očaj. Šta mislite slučaj kad je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem činio sebu Bekrom, pa su ušli u onu pećinu Gar. Sakrili su tu pećinu. Šta se dogodilo? Dolaze mušrici. Ebu Bekr im već vidi noge i kaže Ebu Bekr: "O Allahov poslanice, sada će nas razotkriti. Sada će vidjeti da smo tu, sada će nas pohapsiti." Pa kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Ma dhannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma." Šta misliš ti o dvojici sa kojima je Allah treći? Hoće da kaže koje je Allah uputio da dođu do ove pećine, naredio im ovo da urade. Allah je taj koji ih pomaže. Šta misliš ti da su ljudi jači od Allaha subhanahu wa ta'ala? Zar misliš da nas oni mogu porazit, Allah subhanahu wa ta'ala je sa nama? To je bila čvrstina. To je bilo čvrsto ubjeđenje koje je nosio Allahov poslanik i na taj način podučio Ebu Bekra da ne smije da gubi nadu. Moramo da smo svjesni da Allah sve vidi, da Allah sve čuje, da Allah upravlja svim. Došla je žena kod Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam da se žali na svog čovjeka. Počela je da govori o svom čovjeku neke stvari. Kaže Aisha radijallahu anha, pa sam htjela da poslušam šta ta žena govori. Prišla sam pored zavese ili sitara koji je bio između mene i te žene dok se ona žalila Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Htjela sam da čujem šta priča, pa nisam ništa uspjela da čujem. A nije prošlo nekoliko vremena nakon toga, a uzvišeni Allah objavljuje u Kur'anu, objavljuje kur'anski ajet gdje kaže: Allah je čuo onu ženu koja se žali na svog čovjeka. Pa je rekla Aisha: Allahu ekbar. Allah je čuo iznad sedam nebesa, a ja je nisam čula, samo je zavesa bili između mene i nje. Kako onda čovjek da gubi nadu, a zna sve što se događa, biva Božjom voljom i biva Božjim određenjem. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam ulivao je u svoje ashabe nadu. Nije dao da ta nada padne u najtežim trenucima, u najtežim situacijama. Pa se navodi jedan od tih teških trenutaka i tih teških situacija da je bila i borba na Uhudu, odnosno na Hendeku, kopanje Hendeka, kad su nevjernici sa svih strana prišli Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, a oni nekoliko hiljada ili mali broj ashaba kopali su Hendek. Hendek, ogroman rov koji je trebao da štiti Medinu od mušrika, od nevjernika. Pa su naišli na jednu ogromnu stijenu i nisu mogli da iskopaju tu stijenu. Pa su pozvali Allahovog poslanika, pa je on uzeo kazmu, odnosno taj predmet sa kojim su kopali, pa je povikao Allahu Ekbar i udario u tu stijenu. Sjevnula je varnica od te stijene, pa je Allahov poslanik podigao glavu i rekao: Allahu Ekbar, u'titu mefatiha Šam. Allah je najveći i Allah mi je podario ključeve Šama. Pa je ponovo udario drugi put, pa ista situacija, pa je ponovo rekao Allahu Ekbar.
utitu mefatiha Faris, Allah mi je dao ključeve Persije. Šam je bila Vizantija, a Persije bila s druge strane. Pa je ponovo treći put ista situacija i povikao Allahu Ekber, dati su mi ključevi Jemena. Već odavde vidim kako je San'a, ili vidim vrata San'a, glavnog grada koji je bio tad u Jemenu, i dan danas je to glavni grad Jemena. Ulivo je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pouzdanje kod svoje sahaba, nije dao da sahabi padnu, pa su munafici koji nisu vjerovali kako treba govorili o Allahov poslaniče, ili govorili međusobno, Allahov poslanik im obećava da će osvojiti svijet, a oni sad trenutno ne smiju da izađu sami pored sebe ili radi svojih potreba, nevjernicu svugdje oko njih, a on im obećava svijet. Međutim, oni koji su vjerovali iskreno, oni su znali da je to obećanje od Allahovog poslanika i da će se ono kad tad ispuniti, i da neće biti uzalud ta priča ili uzalud Allahov poslanik priča, a ništa se nije obestinilo. Šta treba mi danas kao muslimani da učinimo kad je u pitanju popravljanje, na prvom mjestu nas sami, a onda da popravimo i stanje u ummetu? Najgori problem kod nas je, draga braćo, što mi stalno govorimo ili hoćemo da rešavamo stvari koje se ne tiču nas. Mi bismo da mijenjamo predsjednik arapskih država, mi bismo da mijenjamo tamo nešto što se ne tiče nas, a mnogo nam je teško da promijenimo nas same. Pomesto da kažem Allahu dragi, ja dosad kad bi god vidio neke probleme, nikad nisam se obratio Allahu subhanahu wa ta'ala, da padnem iskreno na seždu pa da zamolim Allaha: gospodaru, pomozi muslimanima širom svijeta. Pa da ustanem da klanjam noćni namaz, pa da udjelim sadaku, pa da krenem redovno da se Allahu subhanahu wa ta'ala molim, da se vratim u džamiju, da redovno obavljam namaz. To je ono što mi treba da popravimo. To je ono što mi možemo da popravimo, a nikako da popravljamo ono što se ne tiče nas. Kad su Tatari i kršćani nakon toga napali islamski ummet, u tom trenutku islamski ummet je bio pao u očaj. Sa svih strana, stotinu godina su kršćani držali Palestinu, nakon muslimana, muslimani bili tu, šerijat vlado, sve bilo dobro, i onda dolaze krstaši ili krstaški ratovi, i oni zauzimaju Palestinu stotinu godina. Tad su muslimani izgubili nadu, u potpunosti bili. Međutim, ulema, šejhovi, ispravni Allahovi robovi, kažu: prvo što treba da uradimo jeste da povratimo kod ljudi elan za borbu, da ih vratimo u Allahovu vjeru. Prvo, da se ljudi trznu iz tog gafleta u koji se nalaze. Ne treba da krećemo sa nekim posebnim borbama odmah, a ljudi nam nespremni. Nego prvo treba osvijestiti ljude, pa tek onda raditi bilo što drugo. Pa je Allah dao beričete nakon toga, ulema je uspjela da osvijesti ljude i ponovo se Palestina vratila u okrilje Islama, u okrilje islamske države. Ne treba čovjek da gubi nadu, ponovo kaže. Prije nekoliko dana imao sam priliku da čujem jednog alima iz Libana koji kaže: napadaju sad Arape da Arapi nisu kadri da se izvuku iz ovoga u što su upali, ove probleme, a kaže on: dobro, obratite pažnju, kad je bio drugi svjetski rat, odnosno kad se završio drugi svjetski rat, nije bilo to davno. Drugi svjetski rat nije bio davno. Tad su ljudi po Evropi međusobno jedni druge ubijali. Dnevno se znalo da pogine po milion ljudi. Pazite, dnevno po milion ljudi je bilo mrtvi. Pa nije prošlo 30-40 godina nakon toga, stvorila se Evropska unija. Ti ljudi koji su se međusobno bili, međusobno ubijali, Allahovom dozvolom, oni su uspjeli da stvore Evropsku uniju, najjaču silu trenutno na svijetu. Oni su nemuslimani. Šta mislite za muslimane, koliko je Allah kadar da to bude mnogo kraće? Da Allah da da se dogodi neka Arapska unija ili nešto, muslimanska neka unija koja će možda ponovo biti kao što je nekad bio hilafet, kao što je nekad bila islamska država. Zato čovjek ne smije da gubi nadu, ali treba da da ono što je od sebe, a na prvom mjestu smo rekli da popravlja sebe, svoju porodicu i hal muslimana oko sebe. Rekao ovo što čujete, molim Allaha gospodara svjetova da popravi stanje svih muslimana, da popravi naše stanje, da nam oprosti grijehe i da nas uvede u džennet. Amin ya rabbel alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم.